Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 2. avgustovski dan 2021. godine. Dvodnevnu manifestaciju u Dani opštine Stara Pazova u nedelju 1. avgusta, dakle sinoć, na trgu doktora Zorana Đinđića otvorio je predsednik opštine Đorđe Radinović. On je podsjetio da je za ovaj praznik uzeta višedecenijska slava centralnog mesta u opštini Sveti Ilija. Pored turističkog ima i veliki značaj i na privrednom planu s obzirom na veliki broj zvaničnih delegacija, ne samo iz Srbije, već i iz inostranstva. Ovogodišnji dani opštine Stara Pazova protiču u znaku 60 godina od donošenja zakona po kojem je ukinut srez i formirana opština Stara Pazova, a gradski trg je uređen u stilu korzoa koji je nekad imalo svako mesto. Posetioci mogu da uživaju u razgledanju 31 štanda, ali i u degustaciji bogate gastronomske ponude izlagača iz opštine, takođe iz Sremske Mitrovice, Rume Bogatića. Muzički deo programa je otvorila pevačka etnogrupa Kolevka, zatim je nastupio gradski tamburaški orkestar, Lucky Cash Band i akustična soba. Program se nastavlja večeras kada nastupaju akustik trio Đorđe Čavić i apsolutno romantično band. Prelazimo na agencijske vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa čelnicima američke kompanije UGT Renewables LLC, koja se bavi obnovljivim izvorima energije, nakon čega je potpisan sporazum o saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Sporazum su potpisali potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović i finansijski direktor u kompaniji Peter Goodall. Svi penzioneri u Srbiji će u februaru naredne godine dobiti po 20.000 dinara od države, najavio je predsednik Aleksandar Vučić. Uz ono što im sledi sada u septembru 50 evra, pa u novembru po 30 evra i između 13. i 15. decembra po 20 evra, u februaru naredne godine, najkasnije u martu, svim penzionerima isplatit ćemo po 20.000 dinara kao poklon od države, rekao je Vučić za dnevnik RTS-a. Slede COVID informacije, epidemijska situacija u zemlji još je stabilna, ali se danima beleži trocifren broj novozaraženih. Sve više ljudi na bolničkom lečenju, a lekari ističu, danas brojevi upozoravaju na to da je četvrti talas pred nama i da će na udaru biti nevakcinisani, te da je neophodno ubrzanje vakcinacije. Ministarstvo zdravlja je saopštilo danas da je u Srbiju stigao novi kontingent doza vakcina Pfizer-BioNTech protiv COVID-19. A prema poslednjem preseku od posledica koronavirusa su preminule 4 osobe, dok je potvrđeno 386 novih slučajeva. Profesor dr. Branislav Tiodorović, epidemiolog i član kriznog štaba, je za Novosti izjavio da je siguran da će školska godina da počne regularno jer se ne očekuje značajni porast broja inficiranih na dnevnom nivou do oktobra. Ukazao je na to da je uslov da školarci i akademci ostanu u klupama i tokom cele zime, da se što veći broj njih vakciniše. U prostorijama Narodne biblioteke Dositej Obradović sinoć je otvorena izložba fotografija Davida Jovnaša iz Stare Pazove pod nazivom Fragmenti prošlosti u sadašnjosti. Na otvaranju izložbe su govorile Dragana Milaš, direktorka, i Nataša Filip, bibliotekarka. David Jovnaš je pre 10 godina, kako kaže, videvši stare fotografije na internetu, došao na ideju da fotomontažom sliku iz prošlosti uklopi u sadašnju arhitekturu, u sadašnje okruženje, tako da publika može da vidi kako su delovi Stare Pazove izgledali nekada, a kako izgledaju danas. Najstarija obrađena slika datira iz 1904. godine, a fragmente prošlosti u sadašnjosti mogu posetioci da pogledaju u biblioteci do kraja septembra. Ovom izložbom Narodna biblioteka se uključila u obeležavanje Dana opštine, kao i monodramom Bibliotekarka, koja je također sinoć izvedena. U pitanju je monodrama Mirka Markovića, u kojoj Aleksandra Saška Manasijević ostvaruje lik bibliotekarke, koja apeluje da se biblioteke vrate bibliotekarima, to jest ukazuje na savremen odnos prema kulturi i na poremećen sistem vrednosti. Bilo je to 40. izvođenje ove monofazne komedije.
Danas je Sveti Ilija, u narodu se naziva i gromovnik. Smatra se najsilovitijim među ognjenim svecima, pa se svetkuje s ogromnim strahopoštovanjem. Prorok, čudotvorac i revnosni čuvar vere Božije, Sveti Ilija, rođen je u gradu Tesvetu, zbog čega je i nazvan Cesvićanin. Sveti Ilija je slava Stare Pazove. A zbog manifestacije Dani opštine i slava Sveti Ilija u Staroj Pazovi, za saobraćaj je zatvoren deo mesta, odnosno ulica Svetosavska od raskrsnice sa Partizanskom sve do hrama Svetog Ilije i u nastavku ulica Vuka Karadžića sve do kružnog toka na izlazu iz Stare Pazove. To je deo mesta gde se tradicionalno postavlja Luna Park. Savet je vozačima da još večeras koriste sporedne paralelne ulice Jana Sikore i Branka Radičevića. 10. dana na olimpijskim igrama Srbija je osvojila novu medalju. Milenko Sebić osvojio je bronzu u streljaštvu u disciplini puška trostav. Bojana Zdelar i Milica Novaković plasirali su se u polufinale u kajaku. Odbojkašice rutinski su savladale Južnu Koreju, dok je rvač Mihail Kadžaja poražen u osmini finala. Vaterpolisti su bili ubedljivi protiv Crne Gore rezultatom 13-6. U Staroj Pazovi i okolini sutra oblačno, ali bez vetra, a preko sutra ponovo vrućina sa 35 stepeni Celzijusa. Toliko za današnje vesti i hvala na pažnji.